Ono što mi je iniciralo da postavim ovako pitanje je dopis Instituta Vinča koji se 6.2.2013. godine obratio Odboru za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo i Odboru za zdravlje i porodicu Narodne skupštine Republike Srbije sa molbom da što pre razmotre problem o uspostavljanju industrijske proizvodnje radiofarmaceuta za 5 kamere u institutu i njihovu regularnost korišćenja o medicinskim instalacijama Republike Srbije. U Srbiji su do sada instalirane 2-5 kamere u Institutu za onkologiju Vojvodine, Sremskoj Kamenici i Kliničkom centru Beograd. Međutim, u Srbiji još uvek ne postoji centar za proizvodnju radiofarmaceuta za 5 kamere. Zato se ovi skupi uređaji koriste samo kada se radiofarmaceutik nabavi iz inostranstva, uvozna cena je 600 eura po pacijentu. Ova cena je znatno viša od cene po kojoj bi se on proizvodio u Institutu Vinča, koja bi iznosila 250 evra po pacijentu. Izgradnja AIT je otpočela u novembru na osnovu odluke Vlade Republike Srbije koja je doneta 9. avgusta 1989. godine, dana 1.11.2007. godine Vlada Republike Srbije je donela odluku da se prekine finansiranje izgradnje AIT-a iz budžeta Srbije i da se ona nastavi na osnovu kliničkog duga Rusije prema Srbiji. Iz svega ovoga jasno proizilazi da je nužno da se u Srbiji što pre izgradi centar za industrijsku proizvodnju radiofarmaceutika, pogotovo zbog toga što je za dostizanje odgovarajućeg evropskog standarda nužno da se u Srbiji instalira još 5 kamera. Uspješnim završavanjem tog složenog posla omogućilo bi se znatno povećanje broja tačnih dijagnoza oboljenja, naročito malignih. Time bi se značajno povećao kako broj izlečenih pacijenata, tako i efikasnost zdravstvenih usluga u Srbiji. Dana 23. marta 2000. Vladimir Putin, tadašnji predsjednik vlade Rusije, izjavio sledeće: mi smatramo da se jednim od važnih pravaca delovanja javlja saradnja u sferi visokotehnoloških oblasti i kažem danas, što se tiče atomske energije, da smo mi spremni da isporučimo opremu, izgradimo centar za proizvodnju radioaktivnih izotopa za medicinske svrhe, izvršimo obuku srpskih specijalista u toj oblasti. Evo, samo ću pitanje da postavim. Pitanje se odnosi na sva tri ministarstva i samo ću da još kažem da je 15.11.2012. godine u Moskvi održano 11. zasedanje međuvladinog komiteta za trgovinsku, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju Srbije i Rusije. I evo pitanje. Pitanje se odnosi na Ministarstvo obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo financija i privrede i privrede, koje glasi: dokle se stiglo u realizaciji tih zahteva u vidu ogromne koristi koju bi imali građani Srbije pri lečenju najtežih bolesti, ali i daljem razvoju nauke i tehnologije Republike Srbije?